Vježbamo glas R. U sredini riječi. Trči. Trči. Kruna. Kruna. Prava. Prava. Brdo. Brdo. Zrno. Zrno. Srce. Srce. Trešnja. Trešnja. Gitara. Gitara. Brod. Brod. Torta. Torta. Korpa. Korpa. Paprika. Paprika. Na kraju riječi. Par. Par. Car. Car. Mornar. Mornar. Poštar. Poštar. Tanjir. Tanjir. Traktor. Traktor. Motor. Motor. Mokar. Mokar. Meteor. Meteor. Doktor. Doktor. Ormar. Ormar. Televizor. Televizor. Na početku riječi. Rijeka. Rijeka. Ronilac. Ronilac. Roller. Roller. Radio. Radio. Rep. Rep. Rupa. Rupa. Rak. Rak. Raketa. Raketa. Ribar. Ribar. Radiator. Radiator. Red. Red. Marker. Marker. U rečenici. Kraljica ima krunu i presto. Kraljica ima krunu i presto. Korpa je puna zrelih trešanja. Korpa je puna zrelih trešanja. Pored drveta su tri kruške. Pored drveta su tri kruške. Na vrh brda vrba mrda. Na vrh brda vrba mrda.